Sveti Bože, sveti krej, pusti vesni po nas. Sveti Bože, sveti krej, pusti vesni po nas. Sveti Bože, sveti krej, pusti vesni po nas. Slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i u vijek uvijek vamin. Presta Trojice po nas, Gospoče, grehe naše vlade, ko prosti bez zakonja, osvijepane, gospodine, gospodine. Slavu Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sad i u vijek uvijek uvijek vamin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečastivoga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, u veku. Amin. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i uvek. Amin. Gospode pomine, Gospode pomine, Gospode pomine, Oče blagoslovi. Ali to vas je situacija naša Gospode i Sine Hriste Boža naša. Vernosti Bogu i Božijoj pravdi, postrada se telom, zemlja se rastuži, a spasoste duše nebu se veseli, a preci se vaši razpevaše nebo, na kaprira je sretoše vas pesmo, imena su vaša u knjizi večnosti, ulazite u raj, deco, bez smrtnosti. Mi na zemlji rod vaš kličemo vam u glas. Učenici novi, molite se za nas. Ljubovi će
Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amen. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za višnji mir i spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Gospodi blagoslovenje si, Gospodi, blagoslovi duše moja, Gospoda, i sja nutrenja ja moja, imja svjato je Jego. Blagoslovi duše moja, Gospoda, i ne zabivaj sjeko za ja nijego. Sine Boži, prosvjati li jesi.
vernosti Bogu i Božijoj pravdi. Ostrada ste telom, zemlja se rastuži, a spaso ste duše, nebo se veseli, a preci se vaši raspevaše nebo, na vrati i raja svjetoše vas pesmo, imena su vaša u knjizi vešnosti, ulazite u raj, deco besmrtnosti. Gospodi, spasi i blago, testi i ja. I nije i prisno i vojke vjekovami, prestateljstvo Hristijan nepostidno je, ko da taj stup u tvojcu nepreložno je. Slavi Bože, sjati krepki, sjati besmetni, pomiluj nas. Gospodi, prizri s nebese i višt, i posjeti vinograd se i utvrdi, jego žena sadi, desnica tvoja. Taki me glas sedmi, vozveselicija pravednika, Gospodi upovajet na njego. Vozveselicija pravednika, Gospodi upovajet na njego. Čitanje iz dela svetih apostola. Pazimo. U dane one podiže car Irod ruke da muči neke od crkve i pogubi Jakova, brata Jovanovog, mačem, i videvši da je to po volji Judejima, nastojaše da uhvati Petra. Je svetoga evanđelja od Jovana. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Razimo. Reče Gospod svojim učenicima, ovo vam zapovedam da ljubite jedni druge. Ako vas mrzi sve, znajte da je mene omrzno pre vas. Kad biste bili od sveta, svet bi svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato vas mrzi sve. Izgonit će vas iz sinagoga, ali dolazi čas kada će svaki ko vas ubije misliti da Bogu službu prinosi. Vi koji ste oglašeni, iziđite. Oglašeni, iziđite. Vi koji ste oglašeni, iziđite. Niko od oglašenih da ne ostane. A vi koji ste verni, opet i opet, u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Hristoljubivi, pravoslavni rod naš hrišćanski, arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda, sada i uvek ove vekova. Svoje episkopstvo pravoslavni, visoko preosvećen mitropolite,
arhijepiskope i episkope pravoslavne crkve Božije, sav sveštenički, monaški i đakonski čin i sav klir crkveni, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i uvek i u vekove, vekove. Jerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada uvek i u vekove, vekova. Blagočestivi, ljubi mnogostradan, mnogogrešni, rod naš srpski, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i uvekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i uvekove vekova. Časne darove Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Sina i Svjata Rodnog, svetlosti Boga istinitog, Boga istinitog, rođenoga nestvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našeg spasenja sišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Deve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazna na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavu da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraj. Za presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i prisno djevu Mariju. Dostojna je svakoga i sinu važiti tja Bogorodicu. Vini Gospode, preosvećenoga episkopa našeg Artemija i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru čitava časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja reči istine tvoje. Pomenuši sve svete, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za prinesene i osvećene prečasne darove Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. I udostojna sladiko da smelo i neosuđeno smemo prizivati tebe nebeskoga Boga Oca i govoriti: Bože naš, iže jesi na nebesje, da se alicija imja tvoje, da pride carstvije tvoje, da bude volja tvoja jako na nebesi i na zemlji. Pozimo Svetimo. Aleluja, aleluja, aleluja. Sa strahom Božim, verom i ljubavlju pristupite. Oh,
Gospodnje dođe na vas, blagodaću njegove čekoljubljem, svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Otace naši, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Blagosloven Bog naš, svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Sloven si Gospode, nauči me naredbama svojim. Sabor svetitelja pronađe izvor života i vrata raja. Ja sam izgubljena ovca. Sloven si Gospode, nauči me naredbama svojim. Upokoj Bože sluge Tvoje i smesti ih u raj gde zboroji svetitelja Gospode i pravednici sijaju kao zvezde. Upokoj usnule sluge Tvoje. Aleluja, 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 slava Tebi Bože. Tvoje spase nas pravednicima sluge Tvoje i nastani ih u dvorima svojim kao što je pisano. Na svetoga kao što si Ti, Gospode Bože naš, koji si ukrepio verne Tvoje dobi i utvrdio ih na kamenu ispovedanja Tvoga. Molimo za upokojenje duša usnulih slugu Božih vojskoj vođa i vojnika srpskih koji život svoj položiše za krst časni i slobodu zlatnu od Kosova do današnjega dana i da mi se oprosti svaki greh voljni i nevoljni. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Sjati mi upokoj, Hriste duši duši, rav tvoj spase u pokoj, sohranjaja i v oblaženoj žizni, ja že u tebe čelovjeko ljubče. Ti Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prešte svoje matere, sveti slavni, svehvanih apostola, prepodobnih i bogonosih otaca naših i svi sveti neka duše od nas predstavljene slugu svojih vođa i vojnika srpske koji živo svoj polože na bojnom polju za krst časni i slobodu zlatnu od Kosova do današnjeg dana u naseljima pravedni nastani u naručju Avrama u pokoji i sa pravednima pribroji a nas pomili i spase kao blagi čovjek ko ljubi. Da im oprosti.
Svagda, sada i uvek, i uvek, i uvek, i uvek, i uvek.